Srbija se nalazi među najmanje efikasnim zemljama na svetu kada je reč o vremenu i novcu potrebnom za dobijanje građevinske dozvole, pokazuje izveštaj Svetske banke. Od ukupno 185 država obuhvaćenih istraživanjem, Srbija je na 179. mestu, kažu predstavnici projekta za bolje uslove poslovanja Američke agencije za međunarodni razvoj USAID. Kroz ovaj projekat, predstavljen na okruglom stolu u regionalnoj privrednoj komori, pokrenute su brojne izmene i dopune zakona u Srbiji. Dakle, mi od privrede na nekoliko načina saznamo koji su njihovi problemi. To nas saznamo kroz okrugle stolove kao što je ovaj i kroz anketu koju svake godine sprovodimo među privrednicima. I trenutno smo saznali da su najveći problemi sa kojima se privreda suočava građevinske dozvole, inspekcije, zakon o radu, odnosno radno zakonodavstvo i pristup izvorima finansiranja. Uz podršku projekta za bolje uslove poslovanja u Srbiji su sprovedene izmene zakona koje su dovele do ukidanja skoro 140 parafiskalnih nameta. Predstavnici ovog projekta radili su sa Fiskalnim savetom na rebalansu prošlogodišnjeg i proceni budžeta za ovu godinu kako bi se ograničila javna potrošnja. Mi radimo na izmeni zakona o radu i tu sarađujemo sa sindikatima, sa poslovnim udruženjima, sa poslodavcima, dakle i sa vladom. Takođe radimo na izradi novog nacrta zakona o građevinskim dozvolama i takođe smo radili na izradi zakona za eliminaciju parafiskalnih nameta. Projekat za bolje uslove poslovanja sarađuje sa Ministarstvom financija i privrede na uvođenju programskog budžetiranja, što bi trebalo da smanji javnu potrošnju i poveća transparentnost. Jedan od osnovnih ciljeva za ovu godinu je i sprovođenje reformi u oblasti inspekcijskog nadzora, zbog čega je USAID već uspostavio saradnju sa načelnicima inspekcija i poslovnim udruženjima.